Program drugog dana sajma turizma i seoskog turizma u Kragujevcu započeo je promocijom knjige Šorom sredom, autora Bore Otića, novinara Radio-televizije Vojvodina. U Medija centru su održana dva značajna predavanja poslenicima turizma. Nakon promovisanja seoskih turističkih domaćinstava sa primjerima dobre prakse, ukazano je na značaj interneta za rad u turizmu. Za promovisanje i za prodaju kapaciteta jednog seoskog turističkog domaćinstva više nije dovoljno samo klasičan telefon, elektronska pošta ili grafička promotivna sredstva, prospekti i brošure, nego sve više turista svoje mesto za odmor određuje tako što pretražuje, ode na internet, pretražuje Google. I zato je izuzetno važno da svako seosko turističko domaćinstvo bude prisutno na Google, u stvari da bude prisutno na internetu kroz samostalnu svoj web sajt, na specijalizovane turističke portale, da bude na sajtu lokalne turističke organizacije i jako je važno da zna kako taj sajt treba da izgleda, odnosno kako da optimizuje taj sajt. Kvalitetno predavanje u formi radionice održao je i dr. Milutin Đuričić, predstavljajući načine pisanja projekata za apliciranje za sredstva iz predpristupnih fondova Evropske unije. Savjetujem prvo da svaki pojedinac treba da razmisli dobro kud vidi sebe i svoju porodicu u budućnosti. Da saglasno tome pravi neku vrstu sopstvenog biznis plana kojim će neku bolju budućnost isprojektovati i ostvariti. Da bi to ostvarilo, neophodno je da koristi pomoć, pre svega stručnjaka, a neki od tih smo i mi ovde koji se pojavljujemo u sklopu realizacije Tempus projekta modernizacije i harmonizacija studija turizma u Srbiji, gde nudimo obuku ljudi, besplatnu obuku, jer je to plaćeno iz predpristupnih fondova Evropskoj uniji, gde želimo o svim aktuelnim temama prići domaćinu i svakom akteru u turističkoj privredi. Drugi dan programskih dešavanja na sajmu završen je predstavljanjem turističkih organizacija centralne Srbije programom Zlatne ruke Šumadije.